Bogougodna porodica, otac Tadej. Bogougodna porodica treba da bude puna ljubavi, plemenitosti, krotosti, smirenja, pobožna i molitvena. Ujutru kad se ustane bez molitve, ne treba izlaziti iz kuće, a uveče se zahvaliti Bogu za taj divan dan. Članovi porodice treba da slušaju jedan drugog, da se zna ko je stariji, da poste sve postove kao i petak i sredu, da ne rade praznicima, da se trude da budu svetlo i ugled drugima, da čine dobra dela, jednom reči da budu vredni kao pčele, mudri kao zmije, a bezazleni kao golubovi. Svake nedelje makar jedan član porodice da ide na bogosluženje u crkvu, ako već ne mogu svi, ali makar jedan da donese blagoslov svojoj porodici iz crkve. Stalno treba da se trude i rade na popravci svog života. Ako je moguće, gladnoga da nahrane, žednoga da napoje i sa svima da budu u dobrim odnosima, što do njih stoji. Otac kaže, ko ovo ispunjava, pred Bogom je muž, svetitelj, žena svetiteljka, a deca anđeli. Otac Tadej, Izvor manastir Jovanje, Valjevo.